Odluka o izgradnji srednjoškolskog centra usvojena u Skupštini opštine Gračanica još 2011. godine. Radovi su počeli 6 godina kasnije na zemljištu koje je 2013. dodelila opština. Iako su predviđanja bila da će zgrada u kojoj će biti smeštene 3 srednje škole, gimnazija, ekonomsko-trgovinska i medicinska, biti završena do 2019. radovi su se odužili, a predstavnici lokalne vlasti više puta obećavali skoro okončanje. Tako i predsjednik opštine Srđan Popović pre godinu dana najavljivo kraj radova za 21. novembar 2020. da bi u novogodišnjem intervjuu za radio televiziju Kim kazao. Znate kako u svakom poslu postoje određene prepreke u radu, isto tako i sa srednjoškolskim centrom. Više puta smo najavljivali da će biti završen u nekom roku, međutim što zbog problema tehničke prirode, što zbog COVID-a, zbog pandemije koja nas je zatekla, neke stvari su odlagane. Međutim, na ponovno pitanje radiotelevizije Kim kada se očekuje završetak radova na izgradnji srednjoškolskog centra iz opštinskog odeljenja za obrazovanje su odgovorili pisanim putem. Završetak radova na objektu srednjoškolskog centra u Lapljem selu planiran je za kraj septembra. Od izvođača radova dobili smo informaciju da je završen drugi sprat objekta. U toku su radovi koji se privode kraju na prvom spratu i prizemlju. Zgrada srednjoškolskog centra u Lapljem selu prostire se na površini od 8.007 m2 sa pratećim sportskim terenima koji su smešteni na parceli od 7.900 m2. Projekat finansira Evropska unija. Vrednost ulaganja Evropske unije u srednjoškolski centar u Gračanici iznosi gotovo 2,7 miliona evra. Iz opštine Gračanica su bili precizni. Vrednost projekta Srednjoškolski centar iznosi 2 716 087 evra i 90 centi. Osim u novoj zgradi, radovi se odvijaju i u starim školama. Radnici gimnazije, koja od 1999. godine koristi prostorije osnovne škole Miladin Mitić u Lapljem selu, sređuje školsku zgradu i dvorište. Mi ovdje sređujemo zbog toga što su ti zidovi malo oštećeni, prljani, pa zbog toga da ostavimo i ako odlazimo odavde da ostavimo čisto, da bude kako treba. Denić priznaje da je direktorima 3 škole obećavano da će se useliti mnogo ranije, ali da još uvek čekaju poziv da pređu u novi objekat. Mi smo očekivali taj srednjoškolski centar da krene sa radom od 1. septembra. Nezvanične informacije koje smo imali, trebalo je da se krene od 1. septembra, ali zašto se nije krenulo, ne znam. Predviđeno da osim učionice imamo i kabinete za fiziku, biologiju, hemiju, tako za te predmete, informatiku. To je sve predviđeno, opremljeno. Dobili smo i opremu, možete da vidite ovde da imamo određenu opremu i to čekamo da instaliramo kada budemo prešli tamo u srednjoškolskom centru. Njegov kolega iz medicinske škole, Miodrag Živić, takođe čeka poziv za preseljenje. Iskreno se nadam da će to da bude što pre, jer smo stvarno nekako skučeni sa prostorom. Imamo ovde u Gračanici 4 odeljenja, u Donjoj Gušterici 4 odeljenja, u Lepini 4 i u Plemetini 4 odeljenja. Bio sam ranije, prošle godine, u tom srednjoškolskom centru, stvarno ima dosta prostora, imamo kabinete koje bi nam neizmerno značili i nadamo se uskorom prelasku tamo. Kada će to da bude, stvarno nemam tu informaciju. Zbog nedostatka adekvatnog prostora, učenici većine osnovnih i srednjih škola na centralnom Kosovu od 1999. godine nastavu pohađaju u 2 smene, vrlo često u istim prostorijama, s obzirom da srednje škole koriste zgrade osnovnih. Prelaskom u zgradu srednjoškolskog centra, prema očekivanju Dejana Denića, učenici i profesori ne bi morali da kreću sa nastavom od 7 časova ujutru, već sat kasnije.